2021. godina bila neizvjesna u smislu realizacije budžeta, da je nju obeležila epidemija koronavirusom. Mi smo zadovoljni izvršenjem prihodne strane budžeta i do ovog momenta ostvarenje na 96%, što znači da smo prošle godine u ovo vreme krajnje odgovorno i realno planirali. Predlog odluke o budžetu grada Beograda za 2022. godinu urađen je u skladu sa Zakonom o budžetskom sistemu, Uredbom o budžetskom računovodstvu, uputstvom za prijem odluke o budžetu lokalne vlasti za 2022. godinu i projekcijama za 2023. i 2024. godinu, donetim u strani Ministarstva financija. Takođe se pošlo od ostvarenja prihoda za prva tri kvartala u 2021. godini, kao i projekcije za poslednji kvartal u ovoj godini. Na osnovu ovog uputstva, stručna služba da je Ministarstva financija je u skladu sa budžetskim kalendarom izradila uputstvo za pripremu odluke budžeta grada Pirota za 2022. godinu i isto sa odobrenim limitima dostavilo budžetskim korisnicima. Oni su morali u skladu sa uputstvom da se prilikom planiranja rashoda i izdataka pridržavaju smernica, naročito kod limita koji su dati. Budžet za 2022. godinu projektovan je u ukupnom iznosu od 1.927.777.000 dinara i u odnosu na izvorni budžet za 2021. godinu veći je za oko 111 miliona dinara, odnosno u iznosu od 6.11%. Planirani prihodi budžeta grada za 2022. svoje strukturi sadrže poreske prihode koji čine skoro 75% ukupnog prihoda, neporeski prihodi učestvuju sa 6,8%, transferi Republike sa 16,6% i primanje od prodaje nepokretnosti zemljišta 1,7%. Sredstva ukupnom budžetu grada raspoređena su na rashodnoj strani i po namenama i korisnicima i u njihovoj strukturi rashodi za zaposlene učestvuju sa 27%, korišćenje roba i usluga sa oko 30%, subvencije oko 6%, donacije, dotacije i transferi 9,6%, socijalna zaštita 4%, izdaci za naplatu nefinansijske imovine 15% i ostali rashodni sredstva rezervi 6,5%. Što se tiče planirane mase sredstava za plate za 2022. godinu za sve budžetske korisnike, ona je veća u odnosu na 2021. za oko 7%, iznosi ukupno 486 miliona dinara. Sredstva su planirana prema uputstvu Ministarstva financija, kao i u predlogu Zakona o budžetskom sistemu. Znamo da je predviđeno uvećanje zarada počelo od decembarske zarade za 2021. godinu od 7, odnosno 8%. Uvećali smo minuli rad, a imamo i povećanje minimalne cene rada i neoporezivog iznosa zarade od 18.300 na 19.300. U posebnom delu budžeta izvršen je raspored planiranih sredstava korisnicima budžeta, njihovim programima i namenama, tako da su ukupno opredeljena sredstva po svim razdelima datog materijala. Što se tiče socijalnih davanja iz budžeta, ono su planirane u iznosu od 84 miliona i veće su u odnosu na 2021. godinu za oko 6%. Iste se odnose na naknadu za prvo dete, nezaposlene majke, samohrane roditelje, naknade za treće dete, van telesnu oplodnju, za dnevni boravak za decu sa smetnjama u razvoju, polazak u prvi razred, besplatne užine